Sistem MRS-271 američke proizvodnje uništen je u ponedeljak, saopštilo rusko ministarstvo odbrane, deleci snimak udara balističke rakete na njegovu poziciju, sistem iz porodice HIMARS-a sa težim gusenicama, sposoban da ispaljuje taktičke balističke rakete ATACMS, kao i manje precizne projektile, identifikovan je pomoću drona za praćenje u blizini sela Novotrojskoj u ruskoj Hersonskoj oblasti, koje je trenutno okupirano od strane Ukrajine. Na snimcima koje je podelila vojska vidi se Lancer, obeležen velikim belim krstom na vrhu, kako putuje velikom brzinom putem pre nego što ode u polja i krije se u šumovitom području. Vidi se i nekoliko kamioneta, koji očigledno nose tim za pratnju Lancera. Lokacija je odmah pogođena balističkom raketom koju je lansirao ruski sistem Iskanderm. U tom području nakon udara primećena je velika eksplozija i požar koji je usledio, prema procenama ruske vojske. U napadu je poginulo do 15 ukrajinskih vojnika, dok su MRS-271 i jedno vozilo za pratnju uništeni. Ruska vojska je u potrazi za vrednom ukrajinskom imovinom, uključujući lansere porodice HIMARS. Poslednjih nedelja prijavljeno je da je više sistema ovog tipa uništeno, a njihovi vatreni položaji i mesta za skrivanje otkrivena su bespilotnim letelicama duboko iza linije fronta. Kijevska propaganda dugo je reklamirala lansere porodice HIMARS kao jedno od vrhunskih alata dugog dometa za napad na ruska vojna sredstva, kao što su aerodromi, zalihe municije i komandni punktovi. Međutim, sistemi ovog tipa su također rutinski korišćeni za insceniranje neselektivnih napada na civilne objekte duboko unutar ruske teritorije,